Željeznički sindikati odlučili. Naredne sedmice podnose krivičnu prijavu u okružnom tužilaštvu Doboj protiv odgovornih u preduzeću za nesavjesno poslovanje i nanesenu višemilionsku štetu. Na spisku je više lica koji su doveli do višemilionskih presuda u korist radnika za topli obrok i regres. Uprava Željeznica nije komentarisala najave sindikalaca. Sve se moglo izbjeći i zbog toga, odlučni su sindikalci, neko mora odgovarati. Odbili su, kažu da im topli obrok i regres isplaćuju akontativno i knjiže kao obavezu, ali su to ipak uradili nakon sudskih presuda. Nekoliko miliona maraka je bespotrebni kroz sudske troškove, advokatske troškove, takse i ostalo i mi sad podnosimo krivičnu prijavu za razna krivična djela zloupotrebe službenog položaja, nesavjesno poslovanje. Traže i dodatnih 5 dana za izjašnjavanje o pravilniku o organizaciji i sistematizaciji radnih mjesta, te prolongiranje do daljnjeg pravilnika o nagrađivanju radnika. Ne odustaju ni od povećanja plata. Spremni su i na proteste, a očekuju podršku drugih sindikata. Mi ćemo istrajati na povećanju plate, a to je ne da dobijamo neku vrstu stimulacije tipa jednokratne pomoći. Znači, tražimo da se povećanje plate bude adekvatno svim zaposlenim. I dok čekaju odgovor iz uprave, sindikalci upozoravaju. Kažu da masovno odlaze mašinovođe, otpravnici, električari, bravari. Od uprave traže da objelodani te podatke. Činjenica je da su ti ljudi neophodni, da je problem korištenja godišnjih odmora, da je problem opterećenost radnika uopšte koji rade. Na zaključke i namjere sindikata iz uprave preduzeća nema komentara. Poručili su da će njihovu opravdanost razmatrati kada ih dobiju izvanično. Sindikati kažu da je vremena za pregovore sve manje, jer već u petak najavljuju sastanak sa predstavnicima Konfederacije sindikata o daljim koracima.